Rahmet mir u tom smislu. Rahmet duši, rahmet to. Znači, onaj, kako kažu, jedan spokoj mir, rahmet. Da li znate šta znači pojam rahmet? Ne znam. Jeste li čuli za taj pojam? Rahmet. Rahmet duša. Rahmet. Ja, kako bi mogli objasniti ovako na našem jeziku? Na našem jeziku. Rahmet da bude duša, da bude dobri ljudi, da budu kao mir. Ako ima pomirenje neko, ako je neko nekom nešto skrivio, ako je neko... Brzo. Čuli ste u tom, jel? Samo... Da. Ka, šta bi značilo na našem jeziku? Je? Pa priselio, rahmet, priselio. Ono je svijet. Rahmet je kad neko umri. Kako bi objasnili ovako na našem jeziku? Kako prevesti? Znači, rahmet duši koja je preminula određen broj godina živjela i otišla na onaj svijet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Rahmet je riječ koja označava Božju milost. Jedno od Allahovih lijepih imena je Ar-Rahman, milostivi. Allah je izjednačio i zajedno spomenuo ime Allah i ime Ar-Rahman. Kaže, reci, zovite Allah ili zovite milostivi, a kako god ga budete zvali, njegova su imena najljepša. To ime je isključivo vezano za Allaha i ne može se dati čovjeku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, Allah ima stotinu milosti, jednu milost je spustio među džine, ljude i među životinje, pa se međusobno saosjećajni i samilostni. Na osnovu te milosti divlje zvijeri osjećaju samilost prema svojim mladunčadima. Allah je za ahiret ostavio 99 milosti kojima će se smilovati vjernicima na sudnjem danu. Allahovi poslanici i najučernija stvorenja će na sudnjem danu reći, moj gospodar se danas rasrdio, kako se nikad prije nije rasrdio, niti će se prije rasrditi, niti će se poslije rasrditi. Njegova milost sve obuhvata, a njegova srdžba ne obuhvata sve. On je sebi propisao milost, a nije sebi propisao srdžbu. Allahova milost bez granica i bez uvjetovanosti kakve ljudi jedni drugima postavljaju. Naše grijehe, bez obzira kakvi su i koliki bili, sve one ružne misli, otrovane riječi, milostivi Allah će oprostiti ako se iskreno pokajemo. Allah Dželešanu kaže, a onima koji se pokaju i uzvjeruju i dobra djela čine, Allah će njihova hrđava djela u dobra promijeniti. Allah prašta i milostiv je. Allah Dželešanu pokazuje svoju milost kroz iskušenja i balaje koje daje ljudima, a iskušava ljude blagodatima koje im daje. Vjernik je ubijeđen da ga Allah ne iskušava osim zbog koristi i dobra kao krajnjeg ishoda, ili na dunjaluku ili na ahiretu, i on je zadovoljan Allahom odredbom i strpljiv na iskušenju. Da iskušenju nema drugog dobra osim brisanja grijeha, bilo bi dosta. Jedan od znakova Allahove milosti je čuvanje i zaštita od loših dijela na šta aludira ajet. Poštedi ih kazne zbog ružnih dijela, jer koga ti tog dana poštediš kazne zbog ružnih dijela, ti si mu se smilovao, a to će zaista veliki uspjeh biti. A to znači sprečavanje vjernika da ne upadne u grijeh, a ako već upadne, onda se Allahova milost ogleda u tome što mu olakša teubu i primi pokajanje, kao i nekažnjavanju vjernika koji se pokaje od grijeha ni na dunjaluku ni na ahiretu. Znak Allahove milosti je u tome što nevjernika i velikog griješnika ne kažava odmah, već im daje vremena ne bi li se pokajali i vratili. Uzvišen je objavio da Allah kažnjava ljude prema onome što zasluže, ništa živo na površini zemljinoj ne bi ostavio, ali on je ostavlja do roka određenog i kad im rok dođe, pa Allah dobro zna robove svoje. Spoznaja Allahove milosti i svemilosti porađa samilost kod vjernika prema drugim ljudima. Ko je spoznao Allahovu milost i Allahovo lijepo ime Ar-Rahman, on je samilostan prema grešnicima. Ne ponižava ih, ne podcjenjuje ih, ne ruga im se, ne oholi se nad njima, a kamoli da govori kako im Allah nikad neće oprostiti. Prenosi se da je Ebu Hurajra radijallahu anhu sreo Damdama el-Džemamija i rekao mu,
Nemoj nikada ni jednom čovjeku reći Allaha mi, nikad ti Allah neće oprostiti ili nikad Allah neće uvesti u dženet. Damda mu je rekao, mi to govorimo jedni drugima u ljutni i srđbi. Ebu Hurire mu je rekao, nemoj to nikada govoriti. Čuo sam Allahovog poslanika sallahu alihi veselem da je rekao, u Benu Israilu su bila dvojica ljudi, jedan je bio posvećen ibadetu, a drugi je bio grešnik. Oni su se pobratimili, pa je onaj što je stalno ibadetio govorio svom bratu kad god bi ga vidio grijehu, prestani više sa griješenjem. Ovaj mu je odgovorio, ostavi mene i moga gospodara, zar si ti poslan da mi budeš čuvar i nadzornik? Jednog dana ga je vidio u velikom grijehu pa mu je rekao, prestani sa griješenjem. Ovaj mu je ponovio, ostavi mene i moga gospodara. A onda mu je pobožni brat rekao, Allah mi, Allah ti nikad neće oprostiti ili neće te Allah nikad uvesti u dženet. Onda mi je Allah poslao meleka da im uzme duše, a zatim su došli pred Allaha pa je Allah rekao za onog griješnika, uvedite ga u dženet mojom milošću. A onda je onom pobožnjaku rekao, kako ti znaš da mu ja neću oprostiti? I da li sam ti ja dao vlast nad dženetom ili džehennemom? Zatim je naredio da ga odvedu u džehennem. Jedne prilike vidješ ashabi kako jedna žena uplašeno trči i nešto traži. Pa kad nađe jedno malo dijete, zgrabi ga sva sretna i stavi sebi u krilo i poče da ga doji. Allahu poslanik sallahu alaihi ve sellem reče, šta mislite, da li bi ona žena svoje dijete bacila u vatru? Ashabi odgovoriše, Allaha nam sigurno ne bi. A poslanik sallahu alaihi ve sellem reče, Allah je milostiviji svojim robovima od ove majke prema svom djetetu.